Sve manji broj dece koji se rađaju i ekonomske migracije za nepune dve decenije će izazvati nepopravljivu štetu po srpsku privredu i društvu u celini, pokazuju analize mreže za poslovnu podršku. Mreža navodi da u proseku u Srbiji svake godine 38.000 ljudi više umre nego što se rodi. Broj stanovnika se smanjio uprkos tome što je tokom 90. godina blizu milion Srba iz ratom zahvaćene Hrvatske i Bosne i Hercegovine migriralo u Srbiju. Smanjena stopa rasta stanovništva i nemogućnost reprodukcije sopstvene radne snage već decenijama izaziva velike probleme najvećem broju industrijskih zemalja. Ona brine sve one koji se spremaju za penzionerski život, a kojima njihove zemlje to neće moći da osiguraju zbog trostrukog problema. Pored uticaja bele kuge, tu su i globalne ekonomske krize i sve veća državna zaduživanja. Istovremeno, usled globalnog starenja stanovništva u Evropi i Srbiji, sve je više penzionera. U Srbiji je stanje posebno alarmantno zato što trenutno svega 991.000 zaposlenih u privredi puni budžet države i fondove obaveznog socijalnog osiguranja, PIO fond, zdravstveni fond i fond za slučaj nezaposlenosti, iz koga se finansiraju penzije za 1,75 miliona penzionera. Pritom je broj penzionera u stalnom porastu jer su na red za penzionisanje upravo došli oni koji su počeli da rade tokom 70. i 80. godina 20. veka, kada je zaposlenost u Srbiji bila najviša. Srbija će već 2020. godine u ukupnoj populaciji imati blizu 34% penzionera, što znači da će, ukoliko se privredni razvoj nastavi po istoj prosečnoj stopi rasta kao u periodu 2003-2013, na jednog zaposlenog u privredi dolaziti dva penzionera. Broj Srba u rasejanju koji godišnje izlaze iz matičnog državljanstva predstavlja sve alarmantniji gubitak za Srbiju. Samo u Nemačkoj i Austriji u poslednjih 10 godina oko 150.000 mladih Srba uzelo je tamošnja državljanstva i odreklo se svog matičnog. Iskustvo govori da se već treća generacija skoro u potpunosti asimiluje, zaboravlja svoje korene i menja prezime kako bi imali što bolje šanse za školovanje, studiranje i kasniji prijem u poslovnu zajednicu zemlje čije je državljanstvo preuzeto. To je i veliki udarac za penzijski sistem Srbije, jer će u buduće biti sve manje uživalaca deviznih penzija koji ne opterećuju domaći penzijski fond. Samo iz Nemačke trenutno stiže blizu 40.000 penzija mesečno, ali već u bližoj budućnosti taj priliv biće sve manji, navodi mreža. Nijedna vlada u Srbiji od 2000. do danas nije u javnost izašla sa jasnom dugoročnom strategijom i agendom za rešavanje problema nataliteta i ekonomske migracije, upozorava ta organizacija, odajući da bez reformi u poreskom, penzijskom, zdravstvenom i obrazovnom sistemu Srbiji predstoji tiho odumiranje.